kao što smo čuli danas od govornika, pitanje bezbjednosti hrane nikom smislu ne smije biti političko pitanje, pitanje koje nema dilemu, znači zdravlje nema dilemu, a od bezbjednosti hrane zavisi i zdravlje stanovništva, jer sam narod kaže zdravlje na usta ulazi i uglavnom, barem u našem sektoru, sektoru mlijeka, jedna greška je kraj za biznis, prema tome sve aktivnosti treba preduzeti vezano za preventivnu djelatnost da bi proizvod bio bezbjedan. Preventiva znači bezbjednost sirovine, bezbjednost opreme, higijensku bezbjednost normalno, dalje to je bezbjednost vazduha, stalno kontinuiranu edukaciju i motivaciju kadrova na unaprijede svoj kvalitet rada, tako da na kraju imamo kao produkt, proizvod koji je apsolutno bezbjedan, saglasan standardima, saglasan normativno regulativi, znači kad je bezbjednost hrane u pitanju nema štednje novca. Ono što je ostalo pitanje, pitanje se odnosi na kvalitet sirovoga mlijeka u Crnoj Gori, znači prije svega na somatske ćelije i broj bakterija i mikroorganizama u mlijeku. Mi već 14 godina imamo laboratoriju za mljekarstvo za ključ donacije Evropske unije i možemo da pratimo broj, što i u privilegiji smo zaista, jer smo jedina zemlja koja već 14 godina ima tu mogućnost, ima nezavisnu laboratoriju za mljekarstvo, pratimo broj mikroorganizama i somatskih ćelija, o njihov broj se smanjuje, ali još uvijek imamo kooperanta koji nisu uspjeli da uđu po broju mikroorganizama somatskih ćelija u okvire norme, granice Europske unije, ali mi intenzivno radimo na tome. Tako u ovoj godini ministarstvo opredijelilo za manje proizvođače 150.000 eura za nabavku muzne opreme i opreme za hlađenje mlijeka s namjerom da se smanji broj mikroorganizama somatskih ćelija, a svjedoci smo da smo niz, evo već nekoliko godina kroz niz poziva ministarstvo kroz Midas projekte zajedno sa Evropskom unijom finansira uslove, između ostalog i uslove na farmama, koje je sve sa ciljem da se smanji broj ovih mikroorganizama i somatskih ćelija i da dobijemo što bezbjednije sirovo mlijeko.